draga i poštovana braća u islamu, evo, drago mi je da mogu održati ovu hutbu i kazati nekoliko riječi. Obzirom da uvijek ove hutbe, bar u ovom stanju u kojem jesmo, trebaju biti nešto kraće, ja se potruditi da tako i bude. Pa ću za početak citirati jedan hadis Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, koji ste vi vjerovatno do sada svi čuli, ali je lijepo ponoviti i kazati nekoliko riječi upravo zbog ovog stanja i situacije u kojoj se nalazimo. Naime, Suhejb radijallahu ta'ala anhu prenosi od poslanika sallallahu alaihi ve sellem, kako navodi ima Muslim u svojoj vjerodostojnoj zbirci hadisa pod rednim brojem 2999. U tom hadisu Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem kaže: عجباً لأمر المؤمن إن أمره كله له خير وليس ذلك لأحد إلا للمؤمن إن أصابته ضراء صبر فكان خيراً له وإن أصابته سراء شكر فكان خيراً له. Ovaj hadis, kada bi samo preveli, bilo bi dovoljno za današnju hutbu, dovoljno poruke, dovoljno pouke i dovoljno edukacije da shvatimo šta je život na ovome svijetu i kako ga je Allah rasporedio za sve ljude, a posebno za nas vjernike. Ađeben li emril mu'mini, možemo prevesti na više načina. Dakle, ađeben, čudno je to što ima vjernik. E, ja bi prije preveo, fascinira nas ono što ima vjernik. Zadivljuje nas ono što ima vjernik. Inna amrahu kullahu lahu khair. Svaka stvar koju čini za njega je khair. Vidite, braćo, kako nas Allah voli, da je sve što nam dadne za nas je khair. Wa laysa zalika li ahadin illa lil mu'min. I to nema niko osim vjernik. Zato budite ponosni što vjerujemo u Allaha, što njemu padamo na seždu. In asabethu darra'u sabere fe kane hajna lah. Ako ga zadesi kakav musibet, nesreće, iskušenje, on se strpi fe hajna lah, pa mu bude dobro. U in asabethu sarra'u šekere fe kane hajna lah. A ako ga Allah obaspe nekim ljepotama, dobrotama, blagodatima i finim stvarima, šekere, on bude šačir, on zahvali Allahu, fe kane hajran lah, i bude mu dobro. Vidite, u svakoj situaciji nam je dobro. Bilo da nam je loše, bitno je da budemo sabiri, da budemo strpljivi, da znamo da to dolazi od Allaha, da mi ne možemo promijeniti. Ako možemo, dužni smo mijenjati, jer ćemo odgovarati Allahu za ono što možemo promijeniti, a nismo promijenili. Ali ako ne možemo, kao što imamo ovaj sadašnji, vidite, haos globalni, mi to pojedinci ne možemo uraditi, niti naši džemati. Ali mi možemo da saburimo. Da kažemo, ja Rabbi, nisi to uzalu ti dao. Jer je Allah Želešanu dao da ovaj ummet bude ummet milosti, kako prenosi Imam Tirmizi, Ahmed, Hakim i Ibn Mađe. Veliki muhaddis, hadis koji ocjenjen kao vjerodostojan. Kaže poslanik, alejselam, moj ummet je ummet milosti. Sve što mu je dao kazne, Allah, to je na ovom svijetu. A na onom svijetu sve kazne ćemo očistiti: ubistva, zemljotresi i smutnje. A zar ovo sve mi ne podnosimo danas, posebno muslimani u svijetu? Pogledajte Afganistan, pogledajte Siriju, pogledajte Irak, pogledajte Bosnu i Hercegovinu od 92. do 95. pa i sada mi krvarimo. I drugi koji nemaju pravo, koji su nepravedni, koji su manipulatori, često upravljaju ovim našim resursima i radi od nas što hoće. E da ne govorimo o Palestini, koju imate prilike vidjeti i ovih dana donedavno, dok nije bilo primirje, koliko je porodica kompletni uništeno. Da je samo nekoliko mačaka ubijeno, digli bi se na zapadu, ali se niko ne diže zato što je to muslimanska krv. Zato što je ovo ummet milosti i što Allah, gospodar svemira i svih nas, želi preko ovih iskušenja da nas prvo popravi,
A s druge strane, s tim iskušenjima, on naše sve kazne, sve grijehe briše, kao što kaže poslanik sallallahu alaihi ve sellem, ma yazalu al-mu'minu bil-mu'mini wal-mu'minati fi nafsihi wa baladihi wa malihi hatta yalqa Allah ta'ala wa ma alayhi khati'atun. Kaže, Allah na stalna iskušenja dovodi vjernika i vjernicu u njihovim životima, u životima njihove djece, u njihovom imetku, u gubljenju imetka. Hatta yalqa Allah ta'ala wa ma alayhi khati'atun. Sve dok ne dođu na onaj svijet, a na njima nema ni jedan jedini grije. I sada se vi uvijek pitate, šta je ono ljudi u Palestini, šta je ono u Siriji, šta je ono u Iraku, šta je u Afganistanu, šta je bilo u Bosni i Hercegovini? A niko ne kaže, Allah nas čisti, Allah nas jača, nema ući u džennet mlitav, smotan, koji nije podnio ove terete. U džennet ulaze samo one koje je Allah odabrao za tu džennetsku reprezentaciju. I zato budite ponosni, što god bilo, podnosi. Podnosi, ali budi vjernik, budi musliman. Ako ostaneš musliman, blago tebi. Vidjet ćete na sudnjem danu, ma nećeš se sjećati ništa na ovome svijetu. Ništa ti neće biti lijepo sa ovog svijeta kad vidiš džennet, kad vidiš Allahovo mubarek biće. Ljudi moji, sve ćeš zaboraviti što god je bilo. I kaže u jednom hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako prenosi Imam Hakim i brojni drugi u svojim zbirkama, hadis koji je vjerodostojan. Kaže, čovjek kad dođe na sudnji dan, kad vidi koliko je Allah sa iskušenjima riješio njegove probleme i dao mu džennet i to društvo poslanika, šehida i dobri ljudi, kaže, on će žaliti što nije imao takva iskušenja da mu je koža čupana sa željezom, ljudi moji. Toliko hoćeš priželjkivati još da si imao iskušenja. I zato musliman treba da bude dignute glave. Kod nas muslimani svi oborili glavu. I svi nešto ne znaju kuće. Ama ljudi, mi idemo ka džennetu, bolan. Ne idemo mi ka džehennemu. Nismo mi spadala ova dunjalučka. Nas je Allah odredio čim smo izgovorili šehadet. Otvara nam džennet i džennetske periboje. Sve što više podneseš, ali kao vjernik. Zato vodi računa, nemoj da te neko potkupi ovdje. Nemoj da budeš izdajica. Nemoj da budeš pijun, blan. Budi vjernik 5 minuta, budi. Pa nek stradaš, jer to stradanje nije stradanje, to nije padanje, to je uzdizanje. Nećeš, ako stradaš, stradati tamo. A tamo je vječni život. I zato je naš zadatak da mi sa ovih mjesta nadu gajimo kod ljudi. Jer vidjeli ste, ashabi su bili sjajni vjernici. Ali su iskušenja bila velika. I onda kada poslanik, ali samo u tim iskušenjima, u Medini kada su bili, sa sjevera ih gađaju židovi koji su otišli prema Hajberu, a sa juga, sjevera i zapada, ko to radi, odnosno ona istoka, idolopoklonici. Ashabi, kaže, kada bi htjeli u Medini, kada su tek stigli, kada bi htjeli izaći u toalet, a toalet su bili napolju, nisu bili unutra kao danas u našim stanovima, kućama, nego napolju. Pa treba malo prošetati, otići i na to mjesto se skloniti gdje je određeno i tamo obaviti fiziološku potrebu. Ashabi se plašili da neće neka strijela idolopoklonika ili židova zalutati i udariti i ubiti. Plašili se. U tom momentu, kada su bili opkoljeni sa svih strana, poslanik alejhiselam kaže, šta mislite kad naslijedite one ljepote, bogatstva Perzije i Vizantije? Razumijete? Onda ashabi gledaju, takvi vjernici, ali ne mogu da vjeruju. Otkuda sad mi stisnuti? Niko nam ne da nigdje, nismo u stanju da nešto napravimo, a ti nama sad pričaš o veličanstvenim blagodatima koje ćemo naslijediti od Vizantije i Perzije. To su bile najveće dvije svjetske sile, kao što je danas Amerika i Evropska unija, ili Amerika i Rusija. I sada nama neko ubosni kaže, vidjet ćete vi kad naslijedite te sve stvari Amerike, Rusije, Evropske unije, vi bi rekli, ovo je lud, šta nam govori? Allah o tome govori. Poslanik alejhiselam o tome govori. Jer Allah je jedini moćan. Vidjet ćete, zapamtite, za 20-30 godina ko bude živ od vas, pogotovo omladan, nek zapamti ovu hudbu i nek samo pogleda šta će se desiti za 20-30 godina. Jer Allah trpi nepravdu, ali ne vječno.
Jer nepravda je ubijati druge. Nepravda je slijeti druge. Osim njega, jednog jedinog gospodara i poslanika sallallahu alaihi ve sellem. Zato je na nama zadatak, braćo moja draga, da se očuvamo. Jer Allah je iskušenja posijao kao zrnjevlje po zemlji. Ima i svuda. Nema čovjeka ni porodice da nema iskušenja. Nema vjernika, nema ni nevjernika da nema iskušenja. Zato Allah kaže u Kur'anu, trpite vi, trpe i oni. Ali vi ne očekujete ono što, oni ne očekuju ono što vi očekujete. Allahovu nagradu, džennet. I zato je nama lakše podnijeti, braćo moja. Nemojte se stisnuti, nemojte se razočarati, bo pred nama je džennet, Allahovo biće, njegovo lice, pred nama je poslanik, sallallahu alaihi wasallam, svi poslanici. Pred nama će biti Palestinci koji danas ginu i bivaju ubijeni. A zašto? Zato što oni trpe, vidjeli ste. Oni jedini brane Kudus. A mi sve pričamo okolo. 2 milijarde muslimana samo pričaju. Da samo prospiju po jednu čašu vode, bili bi uništeni dušmani na tom području. Samo jednu čašu vode. Ne treba nam ni mitraljez, ne treba nam. Treba nam samo jedinstvo i čaša vode. I svi oni koji ruše Kudus, bili bi potopljeni. Ali mi to nemamo. I zato Allah čeka. Čeka dušmane da dođu u sebi. Da se vrate vjeri. Čeka nas da ojačamo, očeličimo se. I da nam podari džennet. Prema tome, šta se sekirate? Kome će Allah dat džennet? Hoće li taoistima, brahmanistima, komunistima, fašistima? Kome će dat Allah džennet? A džennet je prostran arduha, ardus sema, vati val ard. Biće prostran koliko nebesa i zemlja. Pa ne mogu tu samo doći ashabi, nije malo bilo, braćo moja draga. Prostranstvo je koliko nebesa i zemlja. Treba i mi i Bošnjaci i svi drugi da zauzmemo svoje mjesto u džennetu. Kako ga zauzeti? Zahvalom Allahu na blagodatima i trpljenjem onoga što ne možemo promijeniti, moleći Allaha da nam dadne to. Vidjeti da ste ostali i moralno jaki, moralno zdravi, imanski jaki, imanski zdravi, a Boga mi i mentalno jaki, mentalno zdravi. Jer ovo će uništiti, vidjet ćete, brojne ljude i žene na ovome svijetu, ova situacija u kojoj sad nalazimo, ove sve krize, pa i ova korona koja nas je poklopila. Samo će to izdržati pravi, iskreni vjernici koji zahvali Allahu na blagodatima, a ne iskušenjima otrpe. Molim Allaha šanu da nas učini takvim vjernicima. Molim Allaha šanu da ojača nas, našu zajednicu, naše jedinstvo u našim redovima, da budemo od ovih pravih vjernika koji će pripasti i doći u ovu reprezentaciju ummeta, milosti, kao što kaže poslanik alejhi selam, da će nam sve ove nedaće koje imamo u stvari biti najbolji mehanizmi i deterženti da nam operu naše grijehe i da sutra budemo zajedno sa poslanikom alejhi selam i dobrim ljudima u džennetu. Ekulu kavli haza, wa astagfirullahi li wa lakum, wa sallallahu ala sayyidina Muhammedin, wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa salamu alaikum.